Staklenički plinovi, klimatske promjene, ugljični dioksid i dušikovi oksidi, sve su to pojmovi koji se redovito vežu uz današnji cestovni promet, koji je samo jedan od uzroka alarmantnog stanja na našem planetu. Mnogi pritom zaboravljaju da su dio tog prometa i transportna vozila, bez kojih bi današnji protok roba, a time i život na kakav smo navikli, bio jednostavno nezamisliv. U želji da promijenimo što se to novo kuha na tržištu gospodarskih vozila, otišli smo na premijeru nove linije Scanijinih kamiona. Švedski proizvođač oduvijek je bio među pionirima kad su u pitanju nove tehnologije, a takvu filozofiju primijenili su i u razvoju novih premium teškaša, koji će upravo zahvaljujući naprednim rješenjima i sustavima praćenja na daljinu budućim korisnicima omogućiti personalizirane servisne intervale, time i drastično smanjenje troškova. That we use connectivity to understand how the truck is performing, how the driver is performing the truck, how much the truck is used, and then according to this information we can change in real time the maintenance plan, and we can also predict what will be the most possible failure, and then in that case of course we can do preventive repair to go up in uptime, because this is what it counts for our customer, is the total operating economy. Vodeće kompanije već se duže vrijeme pripremaju za veliki zaokret koji će zauvijek promijeniti povijest kamionske industrije. Iako se nova generacija može pohvaliti 5% smanjenjem potrošnje, ovo je možda i posljednja linija Scanijinih kamiona s konvencionalnim pogonskim jedinicama. Truck industry is quite aware that the pollution is a problem on the planet. And of course they would like to lead the sustainability transport journey. So I'm pretty sure that in next 10 years something will happen in the truck industry. You will see in 10 years a truck industry that will be completely different compared to today's. Upravo su dizelski motori označeni jednim od glavnih problema kad je u pitanju onečišćenje okoliša. Neki europski gradovi, poput primjerice Pariza, već najavljuju potpunu zabranu prometa za vozila pogonjena dizelskim motorima. Takav trend može se očekivati i u drugim razvijenim zemljama Europske unije, a ne treba posebno naglašavati kako će to utjecati na kamionski prijevoz. So of course Scania is ready today, and we have a wide offer. You know that we have a wider range of alternative fuel, and we can see now that we can reduce the CO2 emission by minimum 80-90% with alternative fuel, and we have proven fact that we can do it in a profitable way, because very often sustainability is not seen as profitability. So we can now a little bit change the play of the game, and Scania would like to lead this journey to continue with sustainability with profitable business. Pa ipak ne ide baš sve onako brzo kako bismo željeli svi mi koji smo svjesni trenutne situacije u zemljinoj atmosferi. Brzina donošenja propisa i zakona kao i unapređenje infrastrukture nikako ne prate galopirajući razvoj tehnologije. Primjerice, takozvani plattuning u kojem međusobno povezani kamioni zahvaljujući naprednim tehnološkim rješenjima voze istom brzinom jedan iza drugog uz automatizirano kočenje i ubrzavanje donosi drastičnu uštedu u potrošnji i povećava sigurnost na cesti. Iako su testovi pokazali da je ovakav oblik poluautonomne vožnje u kojem senzori i elektronika uvelike pomažu vozaču itekako moguć, takav transport zasad je ograničen samo na zatvorene sustave poput primjerice rudnika. There are big challenges in the next future when we talk about technology. When we talk about platooning, of course, we're talking about an intermediate step to autonomous truck. And when we talk about electrification, of course, we are talking about big investment in infrastructure. When we talk about hybrid, also we are talking about big investment in infrastructure. So we could say that from the truck point of view, the technology is ready. And in a couple of years, I'm pretty sure that we are ready to launch this product. But of course, we need to get also the commitment about the legislation. Our politicians should believe in that and of course be ready for this big challenge. A kako se na novo vrijeme priprema prateća industrija? Može li spomenuta pametna tehnologija utjecati na primjerice cijene osiguranja? Kamioni bez vozača, odnosno vozila bez vozača je neka naša
bliža ili dalja budućnost i od toga ne treba bježati. Danas smo svjedoci primjene novih tehnologija kod motornih vozila, kao što su na primjer pomoć pri parkiranju i nešto slično tome, koji uvelike smanjuju rizike kod nekih vidova osiguranja, ali također štete se i dan danas događaju po tim osnovama. Vozila bez vozača ne mogu utjecati na vremenske nepogode kao što su oluja, tuča i tako dalje, koji su isto predmet osiguranja, recimo kasko osiguranju. Scania je u svojoj 125-godišnjoj povijesti preživjela 2 svjetska rata, a sada je pred kompanijom novi veliki izazov. Pa ipak, sudeći prema onomu što smo čuli i vidjeli, suvremena kamionska industrija spremna je za neizbježni zaokret koji donose nove tehnologije. A to je, kad govorimo o očuvanju našeg planeta, ipak razlog za blagi optimizam.